Povodom 66 godina od osnivanja istorijskog arhiva u Jagodini, u foajeu kulturnog centra ovog grada, priređena je promocija nove knjige čiji su autori Svetlana Mišković i magistar Dobrivoje Jovanović. Radi se o knjizi Popis stanovništva i poljoprivrede u Srezu Beličkom 1863. godine. Prisutnima se najpre obratio direktor istorijskog arhiva u Jagodini, Miodrag Marković. Istorijski arhiv je osnovan 6. decembra 1951. godine i sad je 66. godina kako radi. Kad smo uzimali knjigu i štamparije, da su sami radnici, a potom i drugi ljudi, sebe prepoznali u toj knjizi, svoje porodice i tako dalje, zato je od izuzetnog značaja. Prema rečima koautorke Svetlane Mišković, knjiga je kapitalno delo na koji se radilo više od godinu dana u saradnji sa Ministarstvom i Arhivom Srbije. Ovo naše delo je zapravo rezultat višemesečnog istraživanja i sakupljanja najreprezentativnijih podataka iz Arhiva Srbije. Naime, sve one knjige koje su sačuvane iz 1863. godine, a njih je mali broj, uspeli smo da protumačimo najbolje što smo mogli i sve najinteresantnije podatke, činjenice smo izneli u ovoj knjizi. Tokom promocije o knjizi su, pored direktora i autora, govorili ugledni jagodinski istoričari magistar Dejan Tanić i Ninoslav Stanojlović. Priređen je i muzički program gde su se prisutnima predstavili mladi gitaristi Matija Stojanović i Lazar Senović.